Grad Kutina pokazuje kako ulaganja u obnovljive izvore energije i javne ustanove stvaraju zdravu, modernu i održivu zajednicu. Svojim projektima postala je primjer lokalnog lidera u zelenoj tranziciji te inspiracija drugim gradovima u regiji. Na ovaj natječaj prijavila je čak 6 svojih projekata. Dječji vrtić Neven obnovljen je toplinskom izolacijom, učinkovitijim grijanjem, solarnim sustavom za toplu vodu i LED rasvjetom. Zahvaljujući tome, vrtić je smanjio potrošnju energije i emisije CO2 te stvorio zdraviji prostor za djecu. Dječji vrtić Maslačak dobio je novu izolaciju, stolariju, rasvjetu i solarni sustav za toplu vodu. Energetska potrošnja smanjena je za više od 60%, čime je vrtić postao uzor energetske učinkovitosti u predškolskim ustanovama. Osnovna škola Mate Lovraka obnovila je istočnu i zapadnu zgradu, uvela LED rasvjetu i sustav praćenja potrošnje energije. Ovim zahvatima postignute su uštede veće od 60%, što pokazuje kako obrazovanje i zelena energija vrlo lako nađu zajednički jezik. Osnovna škola Stjepana Kefelje prošla je sveobuhvatnu obnovu ovojnice zgrade, sustava grijanja, rasvjete i solarnih tehnologija. Time je potrošnja energije smanjena za gotovo 73%. Osnovna škola Banova Jaruga energetski je obnovljena kroz izolaciju, zamjenu stolarije, ugradnju solarnih sustava i učinkovitiju rasvjetu, čime ušteda energije doseže čak 75%. Zgrada gradske uprave prošla je opsežnu energetsku obnovu koja je obuhvatila izolaciju, stolariju, grijanje, LED rasvjetu i solarni sustav. Time je potrošnja energije smanjena za više od 50%, što potvrđuje predanost grada Kutine održivom poslovanju. Bravo za grad Kutinu! Fakultet elektrotehnike i računarstva instalirao je solarnu elektranu od 685 kW s baterijom od 215 kWh, proizvodeći 850 MWh čiste energije godišnje, pritom smanjujući emisije CO2 za više od 140 tona. U isto vrijeme ova je elektrana živi laboratorij za 4000 studenata i 650 zaposlenika, omogućujući praktično učenje i istraživanje. Obrtnička i tehnička škola Dubrovnik obnovila je zgradu i postavila solarnu elektranu snage 21 kW, smanjujući potrošnju energije za više od 50% i emisije CO2 za 25 tona godišnje. Uz to više od 300 učenika godišnje koristi ove sustave u nastavi kroz praktične radionice.